Grčka je bila spremna kako su bili neki izbori, važni izbori, izbori zapravo rekli prije godinu i nešto, dvije. Međutim, stalo se zbog toga što sadašnja vlada Kosova nije se uključila u neki gasovod koji bi prošao preko Grčke i u tome izgleda ostalo da nije se Grčka izjasnila i nije išla dalje. Ali očigledno da Grčka ima više nego kancelarije, dakle međusobne kancelarije u Atini i u Prištini. Ima vrlo dobre odnose ekonomske sa Kosovom i pokušava da igra, po meni, konstruktivnu ulogu i da da doprinos. Oni smatraju sebe kao vodeća zemlja na Balkanu, pogotovo da su član i Evropske unije i NATO-a, da utiču na poboljšanje odnosa i stabilizaciju stanja na Balkanu. Tako da Grčka igra konstruktivnu ulogu i u tom smislu je bila prva zemlja među ovim pet zemalja koje nisu priznali još uvijek Kosovo od strane Evropske unije, da će to preduzeti taj korak, međutim još uvijek nema nečeg konkretno u tome.